Iz Kolašina ovih decembarskih dana najkraći raport bi bio: sve je spremno, samo njega nema. U Kolašinu je takva sudbina da svake godine moramo da gledamo u nebo i da razmatramo šta ćemo dalje sa turizmom i sa sezonama. Topova za snijeg opet nema. Zbog javnih nabavki, tendera, sajber napada, uvijek nešto. Iako nas klimatske promjene odavno upozoravaju da se moramo brže prilagođavati. Već i u kapitalnom budžetu za 2022. godinu ušla je, znači, naša, trebali smo dobiti, to jest to već ove godine, dva lifta tipa Sidro, kao i sistem za vještačko snižavanje. Nažalost, ništa od toga još uvijek nije završeno. Kako sam dobio informaciju u pitanju svi ti neki sajber napadi koji su se dešavali u jesenjim danima, da još uvijek nijesu bili u mogućnosti da se raspišu te javne nabavke. Ono sve što ja mogu reći sa svoje pozicije jeste da samo moramo nadati da iduće godine Kolašin i ski centar, to jeste Kolašin 1600, će imati vještačko snižavanje. Već i ovim danima vi vidite kada su kišni dani koliko bi nama taj vještački snijeg značio. Znači, u mnogome bi značio, samim ti što bismo i ranije otvarali zimsku sezonu, ne bismo čekali prve padavine. Jeste li spremni dok čekamo ovaj snijeg? Apsolutno spremni da očekujemo zimsku sezonu. Što se tiče ski centra Kolašin 1600, mi smo pripremili staze, remontovali mašine, servisirali naše tabače kako bi spremni dočekali taj prvi snijeg, parking kapacitete dodatno povećali u odnosu na prošlu zimsku sezonu, tako da mogu slobodno reći da apsolutno spremni da očekujemo prvi snijeg i nadamo se da će pasti brzih dana. Cijene ski pasova za ovu zimsku sezonu su 20 eura, cijena jednodnevnog ski pasa za odrasle, 14 za djecu, cijena sezonskog ski pasa je 320 eura. Lokalna turistička organizacija konačno je dobila nove prostorije u strogom centru grada, u nekadašnjoj zgradi regionalne agencije, gdje posjetioci mogu dobiti sve informacije. Uređenje zgrade je donacija, što bi moglo biti podstrek i drugima da pomognu grad. Ako je turizam u usponu, što govore i najave ove sezone, grad mora pratiti taj trend. Pa trenutno možemo reći da vlada veliko interesovanje za zimsku sezonu i zimski odmor u Kolašinu. Mi smo, turistička organizacija Kolašin, u susret zimskoj turističkoj sezoni sprovela niz promotivnih aktivnosti. Već prije par mjeseci ugostili smo studijske grupe novinara i turoperatora specijalizovanih za zimski turizam. Zatim predstavili smo našu ponudu u zemljama regiona u saradnji sa nacionalnom turističkom organizacijom. Učestvovali smo na Novosadskom sajmu, zatim na B2B radionici u Austriji. Predstavili smo ponudu grada i u Ljubljani, tako da mogu reći da smo dali maksimum u promociji svega onoga što Kolašin nudi tokom zime. Podržat ćemo neke tradicionalne manifestacije, poput Sinjajminskog i Bjelasičkog maratona, zatim jednu novu manifestaciju, Kolašin Winter Art, koja je po prvi put organizovana prošle godine. Ove godine je planirano da to bude sredinom januara. Nastupit će najbolji crnogorski gitaristi, kao i čuveni gitaristi zemalja regiona. Kolašin je konačno dobio turističkog inspektora. Kontrola smještaja i bolja naplata boravišne takse trebalo bi da pomognu u napređenju turističke ponude grada. Imajući u vidu da očekujemo izuzetnu posjećenost tokom predstojeće zimske turističke sezone, čemu je doprinijelo i otvaranje vedionice autoputa, organizovat ćemo besplatan autobuski prevoz iz centra grada do skijališta. Plan je da se organizuje shuttle bus, to jest autobus koji će na svaki par sati funkcionisati do ski centra i nazad. Tu aktivnost ćemo organizovati u saradnji sa opštinom Kolašin, privrednom komorom, nacionalnom turističkom organizacijom i skijalištima Crne Gore. Dok se iščekuje prava skijaška sezona, mora se širiti ponuda u svim segmentima. Ovu godinu na izmaku oni koji dovode goste u Kolašin ocjenjuju kao najposjećeniju turistima tokom čitave godine, jer i autoput je učinio svoje. Iz ličnog iskustva mogu da vam kažem da mislim zadnjih 365 dana smo imali najbolju sezonu od kad ja pamtim turizam u Kolašinu, zato što smo imali idealne uslove prošle zime za taj zimski dio turizma. Imali smo taj, posle prestanka zimskog perioda skijanja, odmah smo ušli u odličnu ljetnju sezonu. Vremenski uslovi su i ljeti poslužili. Bilo je lijepo ljeto, lijepo vrijeme, veliko interesovanje kako i sa strane zapada, tako i istočno tržište je bilo zainteresovano za boravak u čitavoj Crnoj Gori, pa tako i u Kolašinu. I sad samo zavisi, znači ta postsezona je, zahvaljujući kongresnom turizmu, bila odlična u
Kolašinu, što dokazuje i popunjenost hotela i privatnog smještaja u gradu. I sad samo čekamo snijeg da nastavimo taj kontinuitet. Odakle je najviše interesovanja? Naravno da svako čeka snijeg. Pa do sad najviše interesovanja je bilo iz Albanije. Imamo dosta interesovanja i od lokalnog stanovništva iz Crne Gore. Regiona za Srbiju smo ispostali od zadnje dvije godine od kad je otvoren ski centar 1600, jako značajna destinacija za skijanje. Ima par agencija iz Beograda i Novog Sada koji dovode veliki broj skijaša u Kolašinu. I imamo naravno i sa zapada interesovanje, jer smo za zapad još uvijek jeftina ski destinacija. Hoteli u Kolašinu se intenzivno grade, dok se broj smještajnih jedinica u privatnom sektoru ubrzano širi. To zahtjeva i druga prilagođavanja, posebno uslužnih djelatnosti. Svakako treba otvarati neku novu ponudu u gradu, s obzirom da smo jako popularna turistička destinacija zadnjih par godina. Treba obogatiti ponudu grada. Kod nas imamo to pravilo da samo se kopira ponuda, ništa novo se ne nudi, nego samo nešto što već imamo kopiramo nekom drugom svijetu. Lijepo je, kažu, bilo vidjeti da je grad u novembru bio pun. Bilo je i lijepo vrijeme, ali kongresni turizam puni i najveći kolašinski hotel Bianco. Osjeti to čitav grad, što potvrđuje i prvi menadžer hotela, gdje se traži mjesto više za predstojeće praznike. Gosti u Bianchi imaju u ovom periodu, bazirali smo se na konferencijski dio turizma za period radnih dana. Vikendom popunjavaju većinom porodice koje dolaze da se odmore i relaksiraju u Bianchi i u Kolašinu. Booking za predstojeći period, počevši od katoličkog Božića, nove godine, i koji se nadovezuje kasnije na period januara tokom zimske sezone, kažem da je jako dobro popunjen za sada. Period katoličkog Božića smo već, čime se možemo dobro pohvaliti, već prodali. Prodaja za novu godinu ide mnogo dobro, kao i period nakon nove godine i praznika do kraja januara. Odakle vam dolaze gosti? Ko najviše preferira dolazak u Bianchi sada? Pa najveći broj gosti u ovom periodu imamo domaćih, kao što sam rekao, vezan za taj konferenc dio. Vikendima su gosti iz Crne Gore i Albanije. Period katoličkog Božića je vezan najvećim brojem za goste iz Albanije. Nova godina, gosti iz Crne Gore, Rusije, Albanije, Srbije i ukupno regiona. Mlade snage u Kolašinu brže razmišljaju i nude nove sadržaje. Luka je ove jeseni promovisao novu manifestaciju za jugo nostalgičare. Kroz moj posao smo donijeli neku novu turističku ponudu u Crnoj Gori. Osmislili smo da napravimo vožnju za turiste starim automobilima proizvodnje Jugoslavije, znači Zastava 101, 128 i Jugo. To su auta koja kod našeg stanovništva bude neke emocije iz jugonostalgije, a kod turista budi oduševljenje jer se voze nekim vozilima koji su za njih skroz nepoznata i ostavlja neki pečat i utisak u samom startu, a uspomene za neke... Je li bilo publike, interesovanja, kakvi su bili komentari? Pa mi smo odradili par tih vožnji. Odradili smo prije 29. novembra, simbolično smo napravili tu promotivnu vožnju vezano za Dan Republike koji je bio. I odziv je bio mnogo veći nego što smo očekivali i medijski propraćeno i stiglo nam mnogo poruka i pozdrava, podrške, tako da smo više nego zadovoljni sa tim projektom. Planirate li to u narednoj sezoni, ljetnja, proljeća? To je primarno i napravljeno za ljetnju turističku sezonu. Uglavnom, interesovanje je za Primorje, Budva, Tivat, Luštica. Imamo već neke upite i za Lovćen da to promovišemo na tim destinacijama. Kada se spuste kolašinske magle u iščekivanju velikih snjegova u decembru, kada sve zebe, svaki dim sa krova i miris domaće hrane brzo vam privuče pažnju. Silaskom sa autoputa u Mateševu prvo stižete do Amaneta, koji odjednom postaje ulazna i izlazna kapija novog puta do Kolašina. Iako postoji 10 godina, tek sada je svanulo i sve se promijenilo. Sami početci su bili jako teški. Mi smo se nalazili na starom putu za Podgoricu, gdje smo mogli samo da imamo putnike namjernike. Morali smo da se istaknemo i kvalitetom i uslugom, svime onim da privučemo goste.
Sad je već to nekako drugačije i lakše. Od, eto, tako da kažem, malog skromnog biznisa postali smo jedan od najpoznatijih restorana u Crnoj Gori. Restoran radi već 7 godina, a gradio se nekih 6. Tako da prvu tu ideju ima otac moj, gdje su ljudi komentarisali da prosto on je normalan čovjek koji je, ovdje je bilo jedno brdo, koje je on morao da makne da bi restoran postao trenutno. Imao sam viziju da na ovom dijelu napravim jedan objekat koji će podsjećati na stare naše kuće i gdje ću sačuvati jedan dio autentičnih stvari koje su se nalazile u našim kućama i jednostavno pokušati da sačuvam neku tradiciju i neku tradicionalnu hranu koja se konzumirala u ovom dijelu Crne Gore. Od početnog angažovanja samo porodice došlo se do 20 zaposlenih. Registrovani su kao poljoprivredno gazdinstvo, pa uz domaće proizvode postoji poznati po domaćoj tradicionalnoj kuhinji. Mi smo napravili jednu lijepu saradnju sa jedno 10 porodica koje žive ili koje gravitiraju na području opštine Kolašina, a koje se bave poljoprivredom. Tako da sve to što oni proizvedu, mi otkupimo, plasiramo ovdje u konobi i to je neka pa sad ću vam reći, neka naša obaveza prema opštine u kojoj živimo, da bi jednostavno i ti ljudi koji se bave poljoprivredom imali koristi od turizma koji se mi bavimo. Dvije kćerke uspješno vode ovaj mali biznis. Aleksandra je neplanirano svoje pravničko znanje zamijenila biznisom u turizmu. Ja sam po struci magistar pravnih nauka. Nakon osnovnih studija, u razgovoru sa mojim ocem i začecima Maneta, on me pitao bih li se ja vratila da mu u Kolašinu da mu pomognem da razvije taj mali biznis, pa da se ja vratim na svoju struku. Naravno da sam pristala, ne znajući šta me čeka, tako da sam od magistra prava na kraju došla do ugostitelja i ne kajem se iz razloga što sam se pronašla u ovom poslu, zavoljela. Samim prolaskom autoputa više nemamo tog perioda gdje nema posla. Sama ljetnja sezona je bila odlična. Očekivali smo neki predah do zimske sezone, međutim to nije bio slučaj, zato što posla ima uvijek. Bili smo se navikli na situaciju da uglavnom izjutra nema posla, nego da je to sve nekako vrijeme ručka. Međutim, sad se potpuno promijenila situacija, posla ima tokom čitavog dana, tako da prezadovoljni smo. Uz restoran Čepići šire i eko kamp pored Tare i nadaju se da uz autoput više neće biti zatrpani snijegom kao nekada, dok su čekali da i do njih dođe snjegočistač. Na Ulcinskoj velikoj plaži, na mjestu gdje su nekada bili hoteli Ulcinske rivijere, Olimpik i Belvi, koje je 2017. godine privatizovala hotelska kompanija Karisma, smješten je jedan od najekskluzivnijih turističkih kompleksa na Primorju. Karisma je jedna od vodećih svjetskih hotelskih grupacija koja uspješno posluje na Karibima, u Latinskoj Americi i Evropi. U njenom okrilju rade 32 hotela visoke kategorije. Karisma Hotels and Resorts je nastavila ekspanziju 2017. godine, gdje se proširujemo u Evropi, tačnije u Crnoj Gori, u Ulcinju, na velikoj plaži, gdje kompanija zakupljuje dugoročni zakup nekadašnji hotel Olimpik i Belvi, turističke objekte HTP Ulcinska Rivijera. Danas Azul Beach Resort Montenegro, po čijim imenom posluju oba hotela, ima u svom posjedu 479 smještajnih jedinica, zatim 8 bazena, 5 restorana, 7 barova i zaista odličnu sportsku infrastrukturu. Dakle, u ponudi imamo 8 teniskih terena, zatim 2 terena za fudbal, teren za košarku, odbojku i rukomet, streljanu, avanturistički park, ali i kongresne kapacitete. Za sada u ponudi imamo jednu kongresnu salu koja može primiti 250 osoba i veliki amfiteatar koji može primiti do 700 ljudi. Inače, da ne zaboravim i ponudu za one najmlađe, hotel u ponudi ima 4 igraonice za decu i profesionalni tim animatora tokom sezone koji priprema odličan program i zabavu za sve naše goste.
U ovom ekskluzivnom kompleksu bilježe rekordnu turističku sezonu koja je počela već krajem aprila. Što se tiče poslovanja, firma je uglavnom pozicionirana kao porodični kompleks. 2017. je potpisan ugovor o privatizaciji. 2018. smo po prvi put otvorili vrata hotela za sve naše goste. To je zaista bila jedna odlična sezona i te godine smo bili fokusirani na tržište Velike Britanije s obzirom da je naš strateški partner tu iz Engleske imao u garantovanom zakupu apsolutno sve raspoložive kapacitete koje smo tada imali na raspolaganju. Zatim sledi 2019. godina, koja je takođe bila odlična. Mi smo te godine značajno povećali naše kapacitete. Izgrađen je jedan potpuno nov depadan sa 96 smeštenih jedinica, poznati kao premium blok. To je zaista depadan u kome se pruža usluga koja se ne razlikuje od usluge u hotelima sa 5 zvezdica. Te godine smo ostavili i određeni broj smeštenih jedinica za partnere iz istočne i zapadne Evrope i bili smo više nego zadovoljni rezultatima. Onda sledi 2020. COVID godina, godina koja je, nažalost, zadala najteži udarac turizmu, tako da, između ostalog, mi nismo bili pošteđeni. 2021. godina u kojoj smo se delimično oporavili, ali eto, mogu reći da tek sezona koja je iznad nas, da smo tek sada stali na noge i sezona 2022. je bila zaista po svemu rekordna. Mi smo ove godine počeli sa radom već krajem aprila, gde smo ugostili brojne eminentne kompanije iz regiona i iz istočne Evrope. U pitanju su grupe i firme koje su organizovale konferenciju, team building i predak za svoje zaposlene. U samoj sezoni u špicu tražio se i krevet više, svi smešteni kapaciteti su bili u potpunosti rasprodati. I posezona je takođe bila odlična, opet je briljirao MICE turizam i bili smo domaćini brojnim grupama. I posezona se nekako povezala sa zimskom sezonom. Ove godine Karizma hoteli prvi put su otvoreni tokom zime. Sve do početka decembra imali su organizovane grupe gostiju iz Njemačke. Potpisali smo veoma značajan projekat sa novim partnerom iz Turske, koji je zakupio 50% naših kapaciteta od 3. oktobra do 3. decembra. Nakon toga sledi priprema za novogodišnje praznike, gde imamo najavu za već 300 osoba iz regiona i onda sa operacijom krećemo ponovo 19. februara, gde će isti partner iz Turske, gde je prodao zapravo 85% naših kapaciteta. Tako da na današnji dan imamo 250 gostiju, a već sredinom februara očekujemo preko 600 gostiju u hotelu. Što se tiče naših partnera, eto napomenuću da je naš glavni strateški partner TUI, sa kojim sarađujemo i kada su ostali naši hoteli u pitanju. Međutim, tržišta na kojima smo se zaista odlično pozicionirali, koje smo ozbiljno razradili, su svakako Poljska, Češka, Velika Britanija, Nemačka, Švajcarska i naravno region iz koga svake godine beležimo sve veći broj noćenja i poseta. Pripreme za sledeću sezonu su uveliko počele. Jedan dio kapaciteta već je bukiran. Najave su zaista više nego optimistične, već 45% naših kapaciteta je prodato u fiksni zakup, takođe pregovaramo sa brojnim grupama iz regiona i iz Evrope i već stižu upiti, tako da eto, nadam se da je pred nama jedna odlična sezona. Decembar, more i sunce, pejzaž kao film. Još kada zamiriše praznična atmosfera, ne čudi da kroz Porto Novi budu najbrojniji stranci, posebno Rusi. Kažu, samo šalju snimke sunca Crne Gore do ledene Moskve, svi sa istom porukom. Ja sam iz Rusije. Osvijemno, da. Kako vam se sviđa ova praznična atmosfera? Oj, mnogo mi je sviđa, sve mi je nravice. Sve očin krasivo. Lepo je. Gdje živite? U Rusiji? U Moskvi. Ja
li ljepše ovdje pored mora ili tamo gdje je hladno? Ljepše ovdje, mnogo ljepše. Mi smo iz Rusije, a sada živimo u Crnoj Gori. U Podgorici. Kako vam se sviđa Porto Novi, atmosfera, Božić, Nova godina? Super, super. Volimo Porto Novi puno i volimo Božić i još volimo vaš praznic koji je badnji dan. Мне очень все нравится, очень все красиво, и прям и люди такие добрые, приятные, атмосфера такая предпраздничная, очень все красиво. Мы благодарны. Захваливаемо се Црној Гори што нас је примила у својој њеној лјепоти. Много вам хвала. Одушевљено нам причају шта све нуде наши нови градови уклопљени у амбијент. Истражују разне културе и делиције, препоручују нам мало италијанске романтике у ресторану Ромео и Јулија. A mi otkrivamo neobičnu priču. Dina skoro 3 decenije živi u Njemačkoj. Porodično se tamo uspješno bave ugostiteljstvom, a ona je poželjala da svoj kapital uloži u Crnu Goru. Mogla je to uraditi bilo gdje, ali emocije su presudile. Dolazim iz generalno iz Crne Gore, ali živim u Njemačku 22 godine. Eto, rješila sam da uložim svoj novac u svoju zemlju, u svoju Crnu Goru. I uglavnom, eto, to sam odlučila da bude ovdje u Porto Novom. Svima bi savjetovala da dođu u Crnoj Gori, da ulože novac u svoju lijepu Crnu Goru, da ne bježe od toga, jer ovdje je jako bitno da se ulože, i da, jer Crna Gora jeste mala, ali je jako, jako jedno predivno mjesto. Svuda sam bila u svijetu i prošla sam i vidjela sam, ali nešto kao Crnu Goru je, ne postoji. Nešto najljepše. Znači, imamo šanse da i mi ponudimo nešto što ima Njemačka ili svijet. Apsolutno, apsolutno. Mi smo baš u tom rangu i jako sam srećna što sam ovdje i što sam uložila u svoju u Crnu Goru i što sam uložila inače u Porto Novi. Što sam imala mogućnost da uložim u Porto Novi. Iako su ljubavnici iz Verone dobili svoj balkon, Dina je htjela da uveže Italiju i Crnu Goru posebno kroz meni. Prava je zvijezda kuvar Rus Aleksandar, koji ističe da je najpopularnija pizza Kraljica Jelena, gdje kombinuje naš kajmak i pršutu sa italijanskom mozzarellom, specijalnim brašnom, da bi izgledalo to baš ovako. Međutim, na takmičenjima pobjeđuje italijanski Rossini, jelo za koje vam je potrebno u sav kvalitet i drvo od višnje, jedinstvenog mirisa, a zatim i ukusa. Imate priliku da probate jedno od naših najprestižnijih jela. U pitanju je goveđi odrezak na Rossini način. Ime je dobio po italijanskom kompozitoru iz 19. vijeka, Antonio Rossini. I tiče se samog načina pripreme i serviranja jela. Podrazumijeva krompir pire sa tartufima, 220 grama goveđeg odreska tenderloin, ispod koga je baby spinač salata, na goveđem odresku ide gušća džigirica foie gras i kao završnica demiglas sos. Mi smo otišli korak dalje i dodali smo ovo stakleno zvono koje nadimimo sa suvim drvetom višnje da dobije dodatni šmek, kao i jedan sjajan vizuelni efekt kao što ste sami imali priliku da vidite.
Atmosfera u Porto Novom se zagrijava sa prvim lampionima kada prava čarolija može da počne, gdje očekuju spektakularni light show kao i dobre koncerte. Uz hranu i vruće vino sve je ljepše. Praznična čarolija na čitavom Crnogorskom primorju već uveliko traje. Booking, kažu, ide dobro, a najskuplje ekskluzivne ponude već su rasprodate. Mi smo se zaista trudili da ovaj decembar i dobar dio januara zaista bude jedna čarolija u Porto Novom, samim tim i u cijeloj Crnoj Gori. I zaista smo srećni kada vidimo reakcije ljudi koji nas posjete, ali i onih koji nas i prate u tom digitalnom svijetu. I polako se bližimo milionitom broju pregleda najveće jelke koja je trenutno u Crnoj Gori, koja se nalazi iza mene. Koliko će dugo da traju manifestacije, šta sve nudite, vidimo ima i koncerata. Mi smo se trudili da napravimo program koji će biti interesantan različitim grupama, dakle lokalnom stanovništvu, ali i posjetiocima koji dolaze iz inostranstva i koji baš zbog ovoga i dolaze u Crnu Goru, tako da gotovo svakoga dana se nešto dešava. Od sredine decembra pa sve do 8. januara aktuelan je i Porto Novi praznični bazar, a samim tim i različite aktivnosti, koncerti, radionice za djecu, predstave za djecu. Ono što želimo da istaknemo jeste da su ove godine sve ove aktivnosti besplatne i zaista smo otvoreni za sve i pozivamo da nas se svi pridruže, bilo da se radi o tim nekim dnevnim, ali i večernjim aktivnostima. Iz Porto Novo krećemo prema Cetinju, gdje počinje novogodišnja priča u prijestolnici. I postaje vam jasno koliko nam nedostaje čarolije i lijepih vijesti. Sve puno i nestvarno. Počela je manifestacija novogodišnja priča u prijestolnici. U sklopu manifestacije planirane, kao što vidite, i bazar. Tako da očekujemo veliku posjetu i gostoprimstvo od naših sugrađana, preduzetnika koji su uspjeli da se organizuju, da svoje proizvode prezentuju na najbolji mogući način. U sklopu bazara planirano je da se održi i da se sklopi, da kažemo, klizalište koje će biti potpuno besplatno za sve naše posjetioce. Planiran je bogat muzičko-obrazovni program. Za naše mališane je pripremljen program edukativnog karaktera, tako da očekujemo da će naši najmlađi da uživaju tokom novogodišnje priče u prijestolnici. Izgleda da nam sada može pomoći samo praznična magija da bar na kratko zaboravimo na politiku i političare, dogovaranja, nadgornjavanja i iščekivanja. A Cetinjani ne bi to bili da se ne moraju bar po nečem zapamtiti. Ove zime sigurno imaju najljepše okićeni grad koji oduševljava i velike i male. Tako je u Crnoj Gori počelo odbrojavanje do neke nove vlade i do nove godine koja će sigurno doći.